Sud Bosne i Hercegovine potvrdio optužnicu u predmetu protiv Zorana Kalinića i drugih, koja 15 fizičkih lica i 6 privatnih visokoškolskih ustanova tereti za trgovinu visokoškolskim diplomama. U optužnici tužilaštva BiH navodi se da se fizička i pravna lica terete za udruživanje radi činjenja krivičnih djela, koruptivna krivična djela i nedozvoljenu trgovinu sa više desetina visokoškolskih diploma, uglavnom ekonomske, pravne, tehničko-inženjerske, zdravstvene struke, menadžmenta i ostalih profila obrazovanja. Optužena pravna lica, odnosno privatni univerziteti, djelovali su na području Banja Luke, Mostara i Brčko distrikta, a prema prikupljenim dokazima izdato je najmanje 49 visokoškolskih diploma, čije će poništavanje biti zatraženo u zakonom predviđenom postupku, navodi se u optužnici. Optuženi su Zoran Kalinić, koji je bio rektor na Nezavisnom univerzitetu Banja Luka, Dragan Ilić, koji je bio suvlasnik Visoke škole za primijenjene i pravne nauke Prometej Banja Luka, i Vladimir Stojanović, koji je bio angažovan kao vršilac dužnosti rektora na Univerzitetu modernih nauka CKM Mostar i direktor na Visokoj školi Union Mostar. Optuženi su i Dragan Đuranović, koji je bio rektor na Univerzitetu za poslovni inženjering i menadžment PIN Banja Luka, Denis Pračić, koji je bio zaposlen na Visokoj školi Union Mostar kao menadžer i na Univerzitetu modernih nauka Mostar, kao i Mirko Tufekđija, zaposlen po ugovoru o djelu na Univerzitetu PIM Banja Luka. Također optuženi su i Ljubiša Todorović, koji je bio zaposlen u Visokoj školi Prometej Banja Luka i CKM Univerzitet Mostar i koji se nalazi pod mjerama zabrane određenim od Suda Bosne i Hercegovine. Zatim Dragan Goljanin, koji je bio profesor na Viktorija Internacionalnom univerzitetu Mostar, koji je pravni nasljednik Univerziteta modernih nauka CKM Mostar, te Vaso Pajić. Optuženi su i profesor emeritus na PIM Banja Luka, Vojislav Škrbić, Goran Lalović te Dušan Perić, koji je bio zaposlen po ugovoru o zastupanju sa Nezavisnim univerzitetom Banja Luka. Svi optuženi se nalaze pod mjerama zabrane Suda Bosne i Hercegovine, a optužnica je podignuta i protiv Senada Sinanovića, Ljubinka Dobraša i Miodraga Tepića. Optužnicom su obuhvaćeni Nezavisni univerzitet za političke i društvene nauke NUBL Banja Luka, Visoka škola za primijenjene i pravne nauke Prometej Banja Luka i Univerzitet za poslovni inženjering i menadžment PIM Banja Luka, poslovna jedinica Brčko, Viktorija Internacionalni univerzitet Mostar, koji je pravni nasljednik Univerziteta modernih nauka CKM Mostar, Visoka škola Union Mostar i Internacionalni univerzitet u Brčko distriktu.